Gde ćeš me ti to? Pa to, u grad. Da ga obrnem, pa će ga obrnem. Nećemo više da obrćemo, nego da vrćemo. Da ostanu pare u selo. Da se selo pita. Narodna seljačka stranka. Da bi bila nula. I bila bi. Da se selo pita. Da se selo pita. Narodna seljačka stranka. Ulice, kuće, ne bi bilo od blata. Da se selo pita. Al se ne pita. E, vreme da se pita. Da se selo pita. Narodna seljačka stranka.